U najljepšem dijelu Titograda na Blagoj padini Kruševca formirao se poslije oslobođenja savremeni zdravstveni centar ovog grada, koji se sastoji od više modernih objekata, među kojima sada dominira velelepna zgrada nove bolnice kliničkog tipa, kako je Titograd godinama priželjkivao. Medicinski zavod nastao je 1971. godine, integracijom Medicinskog centra Titograd, Republičkih zavoda za zdravstvenu zaštitu i zaštitu majke i djeteta i niza zdravstvenih stanica pri preduzećima. To je svojevrsna međukomunalna zdravstvena ustanova sa zadatkom da sprovodi kompleksnu zdravstvenu zaštitu i vrši specijalističke i subspecijalističke djelatnosti u opštinama Titograd, Danilovgrad i Kolašin, ali istovremeno obavlja i određene republičke funkcije u ovoj oblasti. U Medicinskom zavodu je zaposleno oko 1100 radnika, od čega samo ljekara 184 i to 88 specijalista, 47 ljekara opšte prakse, 29 stomatologa i 20 specijalista stipendista, tako da na jednog specijalistu dolazi 1350 stanovnika, a na ljekara opšte prakse 2147. Napomenimo da je prije rata u Podgorici bilo 9 ljekara. Pored zastupljenosti svih vrsta bolničkih, vanbolničkih i drugih službi, u Medicinskom zavodu je po prvi put formirana i služba za naučno-medicinska istraživanja, koja će predstavljati jezgro budućeg medicinskog fakulteta u Titogradu. Medicinski zavod raspolaže u svim svojim objektima sa 634 bolesnička kreveta i to 455 za odrasle i 189 za djecu. Zgrada nove bolnice, koja će biti završena do 13. jula 1974. godine, raspolagaće sa novih 450 kreveta. Nova bolnica će biti snabdjevena najmodernijom opremom i imaće sve prateće službe. U okviru internog odjeljenja biće posebna jedinica za interventnu njegu i koronarna oboljenja. Već postoji centar za onkologiju i radioterapiju sa 30 kreveta i dječja bolnica sa 150 kreveta. Opremanje nove bolnice povjereno je preduzeću Industrije Import u Titogradu i njegovim kooperantima. Dok oprema stiže, vrši se obuka cjelokupnog osoblja koje će njom rukovoditi. Izgradnja nove bolnice je finansirana udruženim sredstvima i samo doprinosa građana opštine Titograd, Republike i drugih zainteresovanih. Po amandmanskoj organizaciji Medicinski zavod ima tri organizacije udruženog rada i to Klinički centar, Zavod za zdravstvenu zaštitu i Dom zdravlja u Titogradu sa zdravstvenim stanicama u Danilovgradu i Kolašinu.